Dobro večer, pratite Top A1, moje ime je Aleksandra Popović, a slijede najvažnije vijesti dana. Zakazana nova sjednica na kojoj će se raspravljati o smjeni Carevića i Radovića. Vlada i Mitropolija treba da povedu dijaloga, izbjegnu eskalirajuće radnje, ocijenila je Rajnke. Ako narod hoće krsne hodove, sigurno je da će se oni nastaviti, kaže Amfilohije. Sjutra kiša. Novosastavljena većina u Budvi koju čine DPS, SDS Crnogorska i Stevan Đaković zakazali su za četvrtak sjednicu lokalnog parlamenta u zgradi Skupštine opštine Budva, na čijem dnevnom redu je razrešenje predsjednika opštine i Skupštine opštine Marka Carevića i Krsta Radovića. Kako se navodi, sjednicom će predsjedavati Anđela Ivanović, odbornica Crnogorske. Iako su u nastavci sjednica za razrješenje gradskih čelnika, kako je iz skupštinske službe rečeno u skladu sa zakonom i opštinskim propisima, zakazani za 29. jun, nova većina odlučila je da sama zakaže sjednicu. DPS je više puta upozorena od budvanske vlasti da ne pokušava da u Budvi sprovede kotorski scenarijo i pajser demokratiju, jer će primijeniti sva zakonska sredstva da ih u tome spriječe. Nezavisni poslanik Stevan Đaković postavio je ultimatum predsjednicima Demokratskog fronta i Demokratske Crne Gore, Andriji Mandiću i Aleksi Bečiću, kao i ostalim predsjednicima parlamentarnih stranaka u Crnoj Gori koji podržavaju otvorene izborne liste. Imate 48 sati do preko sutra večer, do kraja dana, da sa svim vašim poslanicima potpišete predlog izmjene izbornog zakona koji je u Skupštini Crne Gore prije 2 godine predao poslanik Aleksandar Damjanović. I na taj način, kako vi kažete, spasite Budvu. U suprotnom, vi ste krivi za promjene vlasti u Budvi, kazao je Đaković. Budućnost Crne Gore zavisi od građana. Građani moraju zahtijevati transparentnost i odgovornost vlasti, kao i da doprinesu izgradnji i poštovanju institucija koje služe interesima naroda, ocijenila je ambasadorka SAD-a Judy Rising-Reinke. Crna Gora mora osjetiti vidljiv napredak u jačanju vladavine prava, zaštite i unapređenju slobode medija i slobode izražavanja suzbijanju korupcije, rekla je Reinke. Na pitanje o očekivanju rešenja odnosa Srpske pravoslavne crkve i vlasti, Reinke je ponovila poziv američke vlade svim akterima da povedu konstruktivan dijalog, da pokažu suzdržanost i izbjegnu eskalirajuće ili nasilne radnje. A predsjednik Crne Gore Milo Đukanović boravit će sutra u Briselu u radnoj posjeti NATO-u. Đukanović će se, kako ističe, sastati sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. Nakon susreta predsjednik Đukanović i generalni sekretar Stoltenberg će dati izjave za javnost. Ministar zdravlja Srbije Zlatibor Lončar rekao je da nema smisla pojašnjavati broj izliječenih pacijenata od koronavirusa državi koja, kako je kazao, nema rezultate niti adekvatno znanje o koronavirusu. Pitaju neki drugi, ali da bi dobili odgovor moraju da se kvalifikuju znanjem i rezultatima. A Crna Gora za sada to nije. Morate da testirate ljude, da imate laboratorije, da se razumijete u to, istakao je Lončar novinarima. A Lončaru je odgovorio ministar zdravlja Crne Gore Kenan Hrapović. Pogledajte najnovije Forbesovo rangiranje na osnovu 130 kvalitativnih i kvantitativnih parametara, kao i više od 11.000 informacija u kategorijama kao što su efikasnost karantina, monitoring i otkrivanje zaraženosti, stabilnost zdravstvenog sistema i efikasnost vlade. Crna Gora je na 42. mjestu. A gdje ste vi, da li imate njima nešto da spočitate i pojasnite, zaključio je Hrapović. Reagovali su iz Instituta za javno zdravlje, ističući da rezultate Crne Gore ne mogu promijeniti uvrede osobe koja je struku podredila politikanstvu. Crkva Božija niti je partija, niti je nacija. Crkva Božija je nacija koja objedinjuje sve zemaljske narode, poručuje mitropolit Amfilohije u manastiru Stanjevići na svečanoj akademiji povodom 100. godina od obnove Pećke patrijaršije. Mitropolit je na pitanje o litijama dodao da nikada nije spriječavao narod da radi Božije dijelo. Gdje god dođem, to me pitanje pitaju. Ja im kažem, to je vaše. Ako narod hoće krsne hodove koji traju 700 godina ovdje, sigurno je da će se oni i nastaviti. Ja sam to rekao ne jedan put, niti sam ja crkva, ni moji popovi, niti su oni koji su sad u ovom trenutku na vlasti država. Oni sebe posvećuju sa državom, nažalost. I kao takvi oni sad i donose te zakone koji su u suštini antidržavni, antiustavni zakoni. Jer koji zakoni koji upravo bi htjeli da omalovaže i da spriječe
ovu duhovnu obnovu koja se događa posljednjih 30 godina u Crnoj Gori. Počasni predsjednik SDP-a Ranko Krivokapić ocijenio je da je demokratija najbolja odbrana nezavisne i građanske Crne Gore i da bez novog velikog iskoraka državotvorne politike prijeti ponavljanje istorije. Ko to ne vidi iz vrha DPS-a, onda mu je pohlepa pojela političku veličinu, kazao je Krivokapić u intervju za vijesti povodom 30 godina te stranke. U toj klackalici između tajkunsko-predatorskog i nacional-šovinizma sasvim sigurno u finalu gubi Crna Gora, a dobijaju njeni protivnici. Najviše što može vlast u toj igri da dobije je možda još koje izbore, ali to su Pirove pobjede koje vode do konačnog poraza i sloma, naveo je Krivokapić. Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević saopštio je da nema nikakve sumnje da je zapljena kokaina u Njemačkoj državni projekat Crne Gore. Dodao je i da je Milu Đukanoviću kamena faca, da je hladan kao špricer na snimku kada uzima od njega sportsku torbu punu novca. Na pitanje o glasinama o krađi 92 miliona iz Atlas banke, on je potvrdio da su podnijete tužbe tužilaštvu i da su oni ukazivali o depozitu koji nije smio biti nikome isplaćivan, prenosi portal Borba. A treći paket ekonomskih mjera koji priprema vlada omogućit će očuvanje i restrukturiranje crnogorske ekonomije, održavanje postojećih investicija i stvaranje pretpostavki za podršku novim investicijama i diversifikaciju naše ekonomije. Zaključeno je na konsultativnom sastanku koji je održan sinoć. Iz vlade je osim ovoga što je još saopšteno predsjedavao premijer Duško Marković, a prisustvovali ministri vezanih resora i institucija. Premijer Marković uručio je nova lična dokumenta istaknutim pojedincima koji su svojim angažmanom doprinijeli uspješnoj borbi Crne Gore sa epidemijom novog koronavirusa. Ministar unutrašnjih poslova Milvudin Uhodžić kazao je da su nova lična dokumenta i potvrda državnog identiteta kao i ugleda u međunarodnom okviru. Ovim dostignućem postižemo ne samo kvalitetniju umreženost, nego i značajno bolju bezbjednost. Nova lična karta nije samo dokument, već je i sredstvo racionalnijeg pristupa mnogim servisima. Dojuče nezamislivi, ovi rezultati nas ohrabruju da i dalje posvećeno radimo kako bismo usvajali savremene međunarodne prakse. Od danas u Sloveniju bez ikakvih restrikcija mogu da uđu građani 17 zemalja Evropske unije i koje nisu Evropska unija, a na toj listi nema Crne Gore. Državljani zemalja koji nisu na listi moraće da idu u 14-dnevni karantin, a jedini izuzetak su radnici u međunarodnom saobraćaju, osobe koje obavljaju teretni saobraćaj, osobi koje prolaze u Sloveniju i vlasnici diplomatskih pasoša, prenosi agencija Tanjug. Dok aerodromi Crne Gore sutra očekuju prvi let aviokompanije Wizz Air iz Budimpešte. Montenegro Airlines imaće prve letove 12. juna za Ljubljanu, 14. za Frankfurt, a nakon toga biće otvorene linije za Beč, Cirih, Pariz, Kopenhagen i Düsseldorf, rekla je gostujući u jutarnjem programu radiotelevizije Crna Gora PR aerodroma Marina Mikedić-Nikolić. Imamo navi aviokompanije sa kojima smo do sada sarađivali i njihovo interesovanje je veliko, ali se svakodnevno mijenja situacija u zavisnosti od epidemiološke slike, istakla je Mikedić-Nikolić. Građanima se naravno, odnosno putnicima se naravno preporučuje da prate svoje zdravstveno stanje, nisu potrebni nikakvi posebni zdravstveni pregledi. Naravno govorimo o zemljama kojima je dozvoljen ulazak u Crnu Goru. Nisu potrebni nikakvi specijalni pregledi, ali naravno da ljudi treba da vode računa o svom opštem zdravstvenom stanju, u smislu temperature, mučnine, da se ne kreće na put uopšte ukoliko ima takvih simptoma. A nakon što slete na naše aerodrome, procedure, znači dezinfekcija ruku, standard. U tom smislu nema ništa posebno, sem što će naravno biti neophodno da se nose maske. S obzirom na činjenicu da duže od dva mjeseca gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković odbija da odgovori na javno postavljena pitanja o izgradnji zgrade ispod Ljubovića i krene raditi svoj posao, a da za to vrijeme investitor užurbano priprema teren i radi, pozivamo ga da se konačno oglasi i pojasni građanima koje aktivnosti je glavni grad sproveo da riješi problem. Ukoliko nije u mogućnosti da to učini, pozivamo ga da trepne ukoliko je otet. Kako bismo obavijestili organe reda i tražili njihovu intervenciju, ukazala je Podgorička URA.
U Houstonu danas će biti sahranjen afroamerikanac George Floyd, čije ubistvo u policijskoj akciji u Minneapolisu izazvalo proteste širom Sjedinjenih Američkih Država, ali i u svijetu. Potvrđeno je da će njegovo tijelo biti javno izloženo 6 sati u Houstonu na komemoraciji, nakon čega će biti sahranjen. Floyd je umro 25. maja tokom privođenja, kada mu je policajac koljenom potisnuo vrat više od 8 minuta, a njegova smrt izazvala je proteste protiv rasne diskriminacije i policijske brutalnosti širom SAD-a, ali i svijeta. Šef policije u Massachusettsu pridružio se demonstrantima tako što je legao na zemlju licem okrenut prema trotoaru. Demonstranti u Websteru pozdravili su njegov simbolični čin. Tokom demonstracija pokreta Životi crnaca su važni, šef policije u Websteru Michael Shaw je legao licem okrenut prema zemlji i tako ležao više od 8 minuta. U pitanju vrijeme se jutra nas očekuje promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i povremeno mjestimično se očekuje kiša ili pljusak praćen grmljavinom, češće u kontinentalnim predjelima. Vjetar slab do umjeren, dominantno južnih smjerova, jutarnja temperatura od 7 do 18, a najviša dnevna od 19 do 28 stepeni. Pratili ste Top A1. Do gledanja.